Šta je u treningu? Da vidimo šta je u treningu. Da vidimo. Opa. Futbol razri. Opa, distrek. Na minđelu i mlaču. Druga u treningu. Može. Što se tiče kanala... Opa. Idemo snimiti. I poslije moj ljudi potrkoli, danas ćemo snimati reakciju Full Brazeri, Fica i Feđa Distrek. Pa, ček sam ljudi da ja otvorim za ocjenjivanje. Evo ga. Pa, idemo. Što se tiče kanala koji je ovdje, Jao, a ipak ste rekli naš ime na kraju. Jao, 2019. godina, braća nikad nisu... Opa, vidi Batu koliko raste sa kanalom. Kjela jača, ajmo bre, svi! Koji kurac je ovo? Htio sam vidio par distrekovima. Ne kužim zašto ovo kaže bra. Braća nikad nisu kjela jača, ajmo bre, svi! Manipulacije, lože su vam akcije, lupamo vam sankcije, ujedinjene nacije. Kvala za dramicu, zaradili smo paricu, trošim na kuravicu i idemo na jaticu. Gde ste krenule pre, halo pre, sprema se ne vreme. Gde ste krenule pre, halo pre. Gde ste krenule pre, halo pre. Sigurno znate ljudi da se Minđela i Mlađa imali svađu sa Fulburazerima i bakom. I onda su... I onda su oni... Znači toliko su bili u minusu sa... Znači kao što vidite... Bili su u minusu, znači gubili su po... Evo tu vidim, gubili su po... Dvije tisuće subscribera. Fiđa, Feđa, Fiđa, Feđa, traži rad. A ne kužim zašto se zove Fića i Feđa, ako je već Minđela i Mlađa. Možda nešto da se rimuje sa pjesmom. Ne nisu svesni šta ih čeka sve. Feđa, Fića, Feđa, sad je kraj. Uništit ćemo vas kao baka pasa zmaj. Fića, Feđa, Fića, Feđa, traži rad. Znači, Flow ću dati osmicu. Pjesma je šest, a tekst je devet. Dalje. One nisu svesne šta ih čeka sve. Feđa, Fića, Feđa, sad je kraj. Uništit ćemo vas kao baka prasa zmaj. Tekst je za stoka, po drugi put jer ste stoka. Kako vas nije sramota, glumite da ste do bota. Imamo isto prezime, samo se šuviše prezirem. Samo se pravite nevine, ovaj distrek vam ne gine. Gde ste krenule pre? Alo pre. Sprema se ne vreme. Gde ste krenule pre? Alo pre. Fića, Feđa, Fića, Feđa, traži rat. One nisu svesne šta ih čeka sve. Feđa, Fića, Feđa, sad je kraj. Uništit će... A najčešće mi je u pjesmama od Full Brothera, znači... Dvoje su pozadi, a ovaj pjeva. Znači, to mi je najžešće kod... Idemo dalje. Ćemo vas kao baka prasa zmaj. Fića, Feđa, Fića, Feđa, traži rat. One nisu svesne šta ih čeka sve. Feđa, Fića, traži rat. Šta je pisalo?
uživo razlika između... Da su svjesna šta ih čeka sad. Fenđa, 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 sad je kraj. Uništit ćemo vas kao baka prsa zmaj. Ljudi, ajde bacite svi taj subscribe, da nas nikad ne prestignu. Brrrra! Što se tiče kanala... Šta si rekao? Brrrra! Šta si rekao? Ljudi, ajde bacite svi taj subscribe. E, hoću. Bam. Da nas nikad ne prestignu. Brrrra! Bra! Uglavnom, di pjesma je dobra. Dobro, nisam ja neki ekspert u ocjenjivanju pjesama, ja sam sprdav i tako. Pa, to je to, čao.